Ovo je međunarodna naučna konferencija pravoslavnih naučnika. Prvi put se odigrava u Srbiji i za nas je to velika čast, a odigrava se u Kolarcu, dakle u Kolarčevoj zadužbini, tačnije u periodu od 23. oktobra do 28. oktobra ove godine. Značaj te konferencije proizilazi iz samog naslova pravoslavlje i nauka. Mislim da delikatnije i lepše, a i korisnije teme odavno nije bilo na nekom od savjetovanja u svetu. Vi znate da su pravoslavci u svakoj zemlji sveta prisutni, ali nikada nisu rekli ono što je nužno reći. U kolikoj meri postoji saglasnost između onoga što je pravoslavlje i njegova nauka, odnosno hrišćanska nauka, i onoga što se u pravoslavlju rodilo kao velika nauka, gde se praktično iz jednog korena dolazi do jednog bogatog ploda o kome se ne govori nimalo skoro u bilo kojoj zemlji svijeta. Mi smo veoma zadovoljni sa brojem učesnika jer je prispjelo preko 100 referata, prijava iz 11 zemalja, uglavnom Evrope. Značaj ovog savjetovanja je u nečemu što će se sabrati na jednom mestu mnogo štošta što će nam reći i dokazati da između religijske nauke, egzaktne nauke i društvene nauke ne postoji nesaglasje ukoliko ga razne ideologije i politike ne čini ne takvima. Dakle, zadatak je naučnika da ukažu na to i da daju jedan plod koji će poslužiti kao dobar doprinos nečemu što je spoj nauke i religije i što će sigurno poslužiti ne samo u ovom vremenu, nego u vaspitanju i obrazovanju generacija koje dolaze.